1917. godine održavala kao i svake godine u Zagrebu, ali je ta godina bila posvećena blagu baštine, Banovine i Pounja. I mi kao krajevi smo u principu nekako najrjeđe zastupljeni u nekakvim tim folklornim stvarima, više svi znaju za Istru, Slavoniju, Dalmaciju, pa i svi znamo za onu Korčulansku Murešku, a to je mali otočić, mi smo velika, lijepa, krasna regija i nekako mi je bilo na umu prikazati ta naša bogatstva kao što ja poznam nošnje drugih krajeva Hrvatske, tako da ljudi iz drugih krajeva Hrvatske prepoznavaju motive naših narodnih nošnji. I onih 13 kudova koje je bilo selektirano da na Gradecu u završnu večer održe svoje nastupe, to mi je bio ključ po kojima sam počela izrađivati jednu bojanku, do sada ih je izdano 8. Vodila sam ranije jedan mali interpretacijski centar koji je imao sličnu djelatnost ovom zanimanju koje gradim i danas. I u Gornjem Vidoševcu sam krenula raditi bojanku sa gospođom Slavicom Crnković, koja je aktivna u Vidošljanskom kutu. I kad mi je ona rekla da imaju samo još jednu ženu koja ima preko 90 godina, koja je u stanju vest, i da imaju samo jedan set papira gdje su im mustre za preslikavati na tkaninu pa onda vest, došla mi je prvo ideja zapravo da ja te papire skeniram kompjuterski, da oni to mogu sebi koristiti kad god im treba, da si mogu printati, da im ta baština ne bude izgubljena. Evo ga, poštovani uzvanici, dame i gospodo, cijenjeni organizatori, hvala Martina, hvala gospodine Ivica. Evo ga, lijepo se osjećam ovdje u Sunjskom kraju. Kao što je Martina krenula sa 2016. 17. i međunarodnom smotrom folklora u želji da svi kudovi dobiju svoju bojanku, prekrasno čim je krenula prva. Ja sam bila jako zadovoljna i bila na nekoliko njih ju promovirala, ali moja suradnja sa gospođom Jelicom traje puno duže. Naime, to se dogodilo 1993. godine u Sisku na jednom seminaru kada je prezentirali smo pjesme i plesove naše Sisačko-moslavačke županije, uglavnom često tako radim, a onda je s tugom u očima i grlu rekla Jelica, a da li će i Sunja naša doći kada na red? Pa naravno da će doći i evo ga, došla je. I ne samo sada, nego kroz razna predavanja, kroz razne publikacije, knjige, svud uvijek se nađu ili pojedine fotografije, ili se nađu pjevači, ili na neke načine se prezentira ovaj prekrasni kraj. Ali prije nego što dođemo i do bojanke, moram reći da suradnja bila izuzetno vrijedna i kvalitetna što se tiče revije koje su se nazivale Sunjski loz. Što se tiče moga rada, dugo traje. Od 1983. godine sam se uključila u seljačku slogu Greda Sunjska, gdje smo ja i suprug učlanili se i krenuli plesati. Nisam imala ni jedne nošnje. Imala sam jednu dobru pumu koja mi je posudila nošnju da idem na nastupe. Jer sam se udala tu i došla, a tradiciju sam gajila valjda u sebi od djetinjstva. Tako da sam krenula s tom godinom i nastavila od tada neprekidno. Odgojila sam svoje obadvije kćeri, svojih 4 unučad, koje su 3 unuke još uvijek aktivne u folkloru. Jedino unuk se malo udaljio, odrastao je, ali ove 3 unuke su dalje i 2 kćeri, što mi je najveći ponos svega ovog rada što ja radim i što volim. Isključivo oko narodne nošnje obnavljam, radim, čuvam, što je rekla gospođa Slavica, bitno je čuvati i puno sam saznala o tom samom čuvanju i nadam se da će izaći jedna knjiga po pitanju narodne nošnje pod nazivom Od Podovlačke do Poculice. Lepa ti je Lane, onom domu trava, lepa ti je Lane, ja i moje janje. Da je mlad junak Lane pod javorom
nalazimo se u Sunji na promociji još jedne bojanke koja promovira tradiciju, kulturu i baštinu sunjskoga kraja. Ponosni smo na to što možemo prezentirati blago naše županije, tako da nastavljamo s daljnjim izdanjima i radujemo se novim pothvatima. Da smo u Sunji predstavili našu bojanku po prvi puta, da je nešto o Sunji zapisano i zahvaljujući Kulturno-povijesnom centru Sisak i gospođi Martini Mlađenović, Slavici Moslavec i gospodinu Ivici Valenta smo odradili jednu bojanku koja će trajno ostati za sjećanje u budućim generacijama koje će dolaze, da imaju bar mali jedan segment koji će im koristiti za Sunjsku Posavinu i Sunjsku nošnju Belo po belo.